Karşan uğruna zemin ufice Uğrul bode o boyişe Size jedni na boyişe Evo, ova divna ilahija reče siđe nur sa neba. Nur sa neba na zemlju siđe. Kažu da se, to je ovaj mjesec sve bio level, podom koga smo uzeli da učimo ilahije svakog dana koliko se može, koliko snage imamo. I ovaj, kaže da se nur, svjetlost od zemlje do nebesa digla kada se rodio Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Kažu da je sve živo ustalo na noge. I ljudi, i životinje, i sve živo je te noći ustalo na noge. Da oda počast velikom pejgamberu, posljednjem Božjem poslaniku, Muhammedu Mustafi sallallahu alejhi ve sellem. Donosimo i mi ovog mjeseca po 1000 salavata svaki dan na njegovu plemenitu dušu. I učinimo makar toliko za njega, jer on je nama donio, oči nam je otvorio. Donio nam je, gospodar je preko njega poslao časni Kur'an i Kerim, pravilo našega življenja na zemlji, da bismo stekli i zaradili dženecke, rajske bašte Firdevsa. Pa učinimo i mi za njega, učimo salavate, učimo mevlude, sjećajmo ga se ilahijama, dovama i kako je to Allah nama rekao da i on, da uzvišeni Allah sa svojom vojskom donosi salavate na časnog poslanika.
pa da ih naravno i mi moramo donositi, to nam je stroga obaveza. A mi kada donesemo jedan salavat na časnog poslanika, uzvišeni Allah će na svakog pojedinca od nas donijeti 10 salavata, bit ćemo pomilovani. Zato iskoristimo ovaj blagoslovljeni mjesec, a pogotovo velike noći 12. Rebiul Evela, kada je rođen poslanik. Makar te noći budimo jaki i provedimo cijelu noć u ibadetu i u donošenju salavata na časnog poslanika. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali sayyidina Muhammedin.